Ranko Vučić, prije nego što je izabran za predsjednika boračke organizacije u Kneževu u junu 2014. godine, obećao je stabilizaciju organizacije i deblokadu računa. Tadašnji članovi predsjedništva boračke organizacije u Kneževu nisu znali da je Vučić iskoristio njihove potpise i zapisnik i osnovao novo udruženje. Vučić je na taj način osnovao privatnu i nelegalnu boračku organizaciju, tvrdi bivši član boračke organizacije Kneževo Petar Đurić. Mi smo otkrili da se to desilo, podnijeli tužbu, podnijeli prijavu tužilaštvu, SUP. SUP je preko tužilaštva pokupio izjave i tužilaštvo je dokazalo da je boračka u Kneževu falsifikovana i osnovana nelegalno. Zbog falsifikovanja potpisa i izvoda sa izborne skupštine, Osnovni sud u Kotor Varošu proglasio je krivim Ranka Vučića i odredio mu 4 mjeseca zatvora ili godinu dana uslovno. Sud se nije određivao po pitanju zabrane rada nelegalne boračke organizacije, jer to niko nije tražio. A onda su otkrivene i prve malverzacije. Radnici nisu prevedeni na novo djelovanje. Pa smo prijavili poreskoj, zatim da je iz poreske izašao inspektor na utvrđenje korištenja žiro računa i napisao je po mom postoji dokaz lažno obavještenje da radnici uživaju sva prava i da su uredno prijavljeni. Međutim, izašao je drugi inspektor, po mom zahtjevu opet, i našao je da radnici nisu prijavljeni i da je boračka zadužila sredstva od 10.500 maraka. Poreska inspekcija je utvrdila da u Kneževu funkcionišu dvije boračke organizacije. I to prva, čiji su računi blokirani i na kojoj se vode radnici, i druga na kojoj se vodi samo predsjednik Ranko Vučić. Đurić tvrdi da je Vučić osim pomenutih 10.500 maraka tokom 3 godine rada po osnovu radničkih prava prisvojio sebi 20.000 maraka. Zbog toga on je u martu prošle godine predao tužbu okružnom tužilaštvu u Banja Luci protiv Ranka Vučića. Iz tužilaštva je za BN potvrđeno da su dobili podnesenu prijavu i da se vrši provjera navoda prijave u poreskoj upravi. Ranko Vučić u kratkom telefonskom razgovoru kaže da se to sve dogodilo davno i da je legalno na čelu opštinske boračke organizacije, koja ima podršku vrha opštine. Borci tvrde da podršku ima i od načelnika opštine Gorana Borajevića. Međutim, Borajević za BN kaže da ne želi da se miješa u rad boračke organizacije. Pa sud je tu svoje rekao, sa izvršava se tiče nas, boračka kategorija je osjetljivo pitanje, uvijek ima sa radim, kogod je tamo, oni imaju svoje organe, pa ne bira izme sebe. Prvi čovjek borca, Milomir Savčić, kaže da je svjestan svega što se dešava u boračkoj organizaciji Kneževo. Ne vidi vlastitu odgovornost i prebacuje na skupštinu koja je birala Vučića. Ako njegova skupština potvrdi nešto i nemate nijedan argument, nemate mehanizam, nemate bilo šta u rukama čime to možete spriječiti. Borci su naučili od političara da varaju i da... izbore prilagođavaju svojim potrebama. Nezadovoljni borci tražili su da nadležno tužilaštvo, bar dok traje istraga, zabrani rad boračkoj organizaciji Kneževo, ali od toga nije bilo ništa.